Olivera Močević, načelnik opštinskog odeljenja društvenih delatnosti, obradovala nas je vešću da će od septembra više prvaka sesti u školske klupe nego što je to bilo lane. Ove godine ćemo imati više prvaka, jeste da je to malo veći broj. Naime, prošle godine smo imali 420 upisanih učenika. Tu svakako uključujemo i onaj broj djece koji se upisa u septembru mjesecu, znači upisa vrši zaključno sa septembrom. Ove godine ćemo imati prema podacima koje ima odeljenje za društvene delatnosti 449 učenika. Prvaka mi smo u skladu sa članom 90 zakona o osnovama sistema obrazovanja, znači poslali obaveštenja svim roditeljima u tokom januara mjeseca ove godine da se opredijele, znači za onu školu koju žele da pohađa njihovo dijete, i oni su bili dužni, znači do 1. februara da se opredijele i podnesu zahtjev školi. Nije dovoljno da roditelji samo formalno dođu i upišu svoje dijete. Da bi se uspješno obavio ovaj posao, potrebno je pripremiti i određenu dokumentaciju. Konkurs će biti otvoren od 1. aprila do 1. juna i u toku tog perioda roditelji, znači, moraju da se obrate školi, da sa određenom dokumentacijom dođu. Prije svega to se odnosi na uvjerenje o položenom pripremnom predškolskom programu koji je obavezan po zakonu. Uvjerenje o prebivalištu je potrebno pribaviti, određena zdravstvena dokumentacija koja podrazumijeva 6 specijalističkih pregleda i 4 vakcine koje je obavezno dijete da primi, i svakako to bi trebalo da se završi u ovom periodu koji je utvrđen zakonom i aktom vlade. Vjerujemo da su i budući đaci i roditelji spremni. S druge strane, i škole moraju na pravi način da prihvate svoje najmlađe učenike, Olivera Močević kaže. Ove godine, znači, prvi put se dešava da je na nivou Republike Srbije dogovoreno da 78.000 prvaka dobije besplatne udžbenike. Nadamo se da će to se i ostvariti. To je svakako za džep roditelja jedan veliki doprinos. Što se tiče naših škola na teritoriji opštine Inđija, mi smo se trudili, lokalna samouprava naime se trudi uvijek da spremno dočeka prvake. Naše škole su u jednom dosta dobrom stanju, znate da je išao proces renoviranja svih škola, on je već gotovo i okončan. Mi ćemo prirediti prigodne poklone na početku školske godine i nadam se da će naši prvaci biti srećni u klupama. Svi preduslovi za uspješan početak školovanja, a to znači i za velike promjene u životu malih đaka, su tu. Mnogi će sa nestrpljenjem čekati septembar da izgube epitet predškolac i da postanu pravi đaci.